U svečanoj sali gradskog centra Stari DIF održana je svečana dodela diploma diplomiranih studenata Visoke škole strukovnih studija Akademije fudbala Beograd. Svečano se otvorio i prisutne goste pozdravio iz srpskog javnog, političkog i kulturnog života profesor dr. Vladimir Jorga. Pozdravnu reč diplomiranim studentima i prisutnim gostima uputio je generalni direktor Fudbalske akademije profesor dr. Stefan Ilić. Na svečanosti je i potpisan sporazum o saradnji između ženskog fudbalskog kluba Crvena zvezda Beograd i Visoke škole strukovnih studija Akademija fudbala u Beogradu. A hor Kir Stefan Srbin nastupio je u umetničkom delu programa. Svakako treba istaći da je svečanosti dodeli diploma diplomiranih studenata prisustvovao i Dragan Džajić, legenda srpskog i svetskog fudbala. Pa srpski fudbal polako izlazi iz jedne situacije u kojoj se nalazi već nekoliko godina. Mislim da ide jednom uzlaznom linijom. Što se tiče nekog poređenja sa Evropom, mislim da je u ovom trenutku suviše rano da o tome možemo da kažemo nešto mnogo pozitivno, ali nadam se da će dolaskom novog selektora i sa onim talentima koje srpski fudbal posjeduje, sa onim igračima koji igraju u našoj ligi, one igrači koji igraju u inostranim klubovima, srpski fudbal u skoroj budućnosti krenuti na bolje. Svaka naučna institucija, pa i ova akademija, znači za studente puno. Naravno, tu se edukuju, stiču nova znanja, važno je da to što nauče ovdje na univerzitetu primene i u struci. Ovdje radi se o ambicioznim momcima koji žele da napreduje, tako da u svakom slučaju njihovo usavršanje ne završava se samo sa dobijanjem diplome, već i sa onim što će učiniti kao studenti koji su dobili tu diplomu. U ostvarivanju nastavnog plana i programa Akademije fudbala učestvuje preko 40 stručnjaka iz oblasti sporta, doktora nauka, magistara nauka, poznatih fudbalskih trenera i sportskih menadžera i određeni broj stručnih saradnika i nastavnika po pozivu. Fudbalska akademija već poznata širom sveta, da se našalim, u stvari znaju je svi u Srbiji, dolaze nam iz drugih republika, to je visoka strukovna škola koja radi već 8 godina od 2004. Upisali smo do sada 750 studenata, diplomiralo je do sada 220. Imamo dva smera za fudbalske trenere i za sportske menadžere. Jednom rečju, to je škola za sve one koji su u sportu, bilo da su završili srednju školu ili da su već više godina ostvarili neki rezultat u menadžmentu ili u fudbalu. Pa pozivamo uvijek da dođu, pogotovo zbog toga što je nedavno doneti zakon Ministarstva omladine i sporta kao uslov za rad u sportu postavio završenu visoku sportsku školu. Kada Kežman bude uskoro diplomirao, on će nam biti morira promoter i sa nama biti ove 3 godine dok bude studirao, i to je lepo za naše studente koji vole da su blizu poznatih fudbalera, lepo i za poznate fudbalere što će steći obrazovanje i školu. Jednom rečju, akademija je, kao što vidite, i za one koji su neafirmisani i za one koji su veoma afirmisani. Naši treneri koji završe smer, oni mogu da rade sa svim mlađim kategorijama dok ne steknu iskustvo i određene dalje kvalifikacije. Znači, to je područje fudbala. Međutim, sportski menadžeri, to nisu samo za fudbal, nego za sport uopšte. Oni mogu, počev od toga, u fudbalskim klubovima bilo kog nivoa da su sekretari klubova, mogu da budu sportski direktori, sportskih saveza, znači svih sportova, svih nivoa, od opštinskog, regionalnog ili republičkog. Oni mogu da budu direktori sportskih centara, mogu da budu direktori ili menadžeri velikih sportskih manifestacija, kao što je Beogradski maraton, do onih jubilarnih Cerskog maratona ili sličnog. Znači, mogu svuda, a da bi radili u oblasti sporta, podsjećam, moraju da imaju završenu visoku sportsku školu upravo ovakvog karaktera. Mi smo jedna od njih i naročito menadžeri osjećaju, zato ih se i više opredeljuje i studira, jer se lakše zapošljavaju i mogu na više mjesta da rade. Studenti Akademije fudbala svoje teorijsko znanje utvrđuju kroz praktičnu nastavu i nastavnu praksu. Prve korake za samostalno obavljanje pozivima za koje se školuju. U tu svrhu obezbeđeni su uslovi u najvećim sportskim domaćim društvima, klubovima i sportskim savezima.
Posredstvom Fudbalskog saveza Beograda, Akademija fudbala i njeni studenti su u neposrednom kontaktu sa klubovima, savezima i sportskim organizacijama. Program Fudbalske akademije je koncipiran na savremenim saznanjima u oblasti ne samo sporta, nego i nauke u sportu, a posebno smo orijentisani našim programom na savremene tokove metodike treninga kako u fudbalu, znači odsek za trenere, a takođe i za odsek menadžment u sportu. Tu smo pokušali da objedinimo savremena saznanja tako da naši studenti mogu sa ovim znanjima da se direktno uključe u praksu ne samo u našoj zemlji nego i u inostranstvu, jer imaju i obavezu engleskog jezika koje je prateći predmet za oba smera. Sa aspekta medicine, ono što ja vodim, to su predmeti iz oblasti anatomije, fiziologije, sportske medicine i ishrane u sportu. Znači, to je jedna grupa medicinskih predmeta, jer smatramo da jedan menadžer treba da zna neka osnovna znanja iz oblasti sportske medicine, a da ne govorimo o trenerima, jer na osnovu tih saznanja oni mogu da prepoznaju na svojim sportistima u toku treninga da li se nešto događa, koliko su ih opteretili, tako da mogu odmah da reaguju i sa stručnjacima, odnosno lekarima koje angažujemo, da mogu da preventivno deluju, da taj trening nema štetne posljedice po zdravlje sportiste. A budućim diplomcima mi preporučuju da budu uporni, da shvate da je proces učenja ceo život, da kad se uključe u to mora da poštuju ta znanja, da se nadokrađuju i da individualno istražuju svoje sposobnosti kako bi mogli prema svojim mogućnostima i daljem školovanju da postignu najbolje rezultate, odnosno da budu zadovoljni sa sobom. Prioritet ove akademije je kvalitet studija. To je razlog zbog kojeg ne upisuje veliki broj studenata i na taj način svaki student uvažava punu pažnju svakog nastavnika i mogućnost za sve oblike diskusija, konsultacija i aktivnog učenja do sticanja diplome. Prevashodno dok sam trenirala karate i od putovanja i posle same srednje škole sam prvo upisala DIF, međutim tada su bile nemogućnosti za studiranje kada ste van zemlje i onda sam dugo imala pauzu, međutim 2009. sam čula za Akademiju fudbala sa smerom sportski menadžment i polako sam počela se raspitujem, saznala da je profesor dr. Jorga u samoj školi, raspitala se da li je moguće, kako je moguće studiranje, daju stvarno velike pogodnosti za studente, iako nisu tu, iako su vrhunski sportisti, što nije moguće na drugim fakultetima i ovim putem se stvarno zahvaljujem. Koliko su dobri profesori, toliko i pedagozi, izlaze u susret samim vrhunskim sportistima i ljudima koji vole. Tako da nema toliko veze sa samim fudbalom, ali ima ovaj drugi smer koji je interesantan za nekog ko prosto nema interesovanja za fudbal. Dr. Stefan Ilić je bio predsjednik Taekwondo Saveza Jugoslavije tada i otvorivši svoju akademiju, nas nekoliko, da kažem, nedovršenih studenta svojim idejama nas je uvukao u studije i jedan veliki pomak je napravio u našem savezu time što smo se opredelili za sportski menadžment i time pomogli organizaciju našeg saveza, ja i svog kluba. I svakako da je bilo jako zanimljivo provesti toliko godina ovde. Ja sam ona prva generacija na Akademiji fudbala i eto, nikad nije kasno da se dođe do kraja i osjećaj lep na kraju. Ceo život se bavim fudbalom i fudbal je najveća ljubav, ovo je jedina škola koja je usko stručna vezana za fudbal i tako sam se odlučila da upišem. To me privuklo Akademija fudbala, sam naziv prvo. Jako je teško uskladiti redovne treninge i redovno pratiti nastavu. Ali pošto je ovo velika ljubav i jedno i drugo, onda je sve moglo da se uskladi. Neki studenti Akademije fudbala poznata su imena u našem, a i u svetskom sportu. Studiranje na Akademiji fudbala pruža vam široku osnovu i dosta mogućnosti za vaš budući rad, školovanje i stručno usavršavanje, jer su nastavni plan i program usaglašeni sa savremenim evropskim i svetskim tokovima u višem obrazovanju. Izborom studiranja na Akademiji fudbala studenti otvaraju vrata za dalje školovanje i rad u inostranstvu.